Od kako primi lijek na sluga, barajći krštenije ti što ne znaješe za grev. E vidu, a vodite se uplaši, a pretječe da zatrepe rizvika veleći kako da go. Osvetli svetilnik od nasvetlina, da kako sluga da daja položi rakata na gospodarod. Osveti me mene i vodite spasitelu ti koji pozimaš grevot na svetu. Amin. Premudrost prostom da go islušame svetu, to evangelije mir na site. I duhovi tvoju. Od Marko svetu, to evangelije kje se čita. Slava tebe, Gospodi, slava tebe. A mi mama me mu na vreme dojde Isus od Nazaret Galilejci. I se krsti od Jovana vo Jordan i koga izeguvaše od vodata, bednaš vide kako se otvarat nebesata i duhovo vid na gulab kako slegova nad nego i si ču glas od nebesata, ti si moj Božjove sin, ko je po moja ta volja. Slava tebe, slava tebe, slava tebe. O mir, da se pomolime na Gospoda. Gospodi, pomiluj. Za mir od nebo to i za spasenje naše duši, da se pomolime na Gospoda. Gospodi, pomiluj. Sade se osveta tobije, voda su silata dejstvo, to se kada svetio dok, da se pomolime na Gospoda. Gospodi, pomiluj. Da im se daruva blagodat za izbavuvanje Jordano, blagosluvanje preko silata dejstvo to, i slegnuvanje za svetio dok, da se pomolime. Gospodi, pomiluj. Da bide satanata skoro uništena pod našite noze i da bide razorena svekakva lukava namera protivno od nas očena, da se pomolime na Gospoda. Gospodi, pomiluj. Da bide ova voda dar za osvetuvanje i izbavovanje od grevovite, za iseluvanje na te dušoto i teloto i za sve kakva osobena polza, da se pomolime na Gospoda. Gospodi, pomiluj. Da se isprati nova voda, blagoslovi Jordanu, da se pomolime na Gospoda. Gospodi, pomiluj. Veliki Gospodi, čudne su tvojte djela i nije zbor nedovolen da ga ispe tvojite čudesa. Gospodi, pomiluj. Veliki si Gospodi, čudne se tvojte djela, nijedan zbor ne dovolje da gi ispe tvojete čudesa. Gospodi, Gospodi, čudne se tvojte djela, nijedan zbor ne dovolje da gi ispe tvojete čudesa. Gospodi, pomiluj. Sam ti čovjeko ljubi caru, dojdi svega preko stigla na tvoju svetu i osveti ja ova voda. Gospodi, pomiluj. Sam ti dojdi svega preko slegnuvanje na tvoj svjedok i osvetija ova voda. Gospodi, pomiluj. I da im blagodat za izbavuvanje blagoslovi Jordanovo napravi, a izvor da čistota dar za osvetuvanje, za oslobodovanje od grebovite, za iciljenije od bolke, da bide ubistveno od besuvite, ne pristapta za protivničkite sili ispolne, da su angelijanskata sila. Сите кои се спати се причестуваат од неја да има за очистување душите и телата, за исцеление од болки, за осветување на домовите и за секаква особена полза, зашто ти си Бог наш кој со воде дух си ја обновил изветвената од греб наша природа. Господи, помилуй. Ти си нашил Бог кој со вода го потопи гребот, на времето на Ное, ти си нашел Бог, кој преку Мојсија го преведе еврејскиот народ из морето и го слободи од фараоното робство, ти си нашиот Бог, кој го раскрши камен во пустињата и потекоа води, и потоците на води ги. Насите твоите жени сами сега влади, кој свети ова вода со твој свету. Амин. Сам ти сега владико, свети ово со твоја слух. Амин. Сам ти сега владико,
Osvetija ova voda sotvo svedom svega i svekogaš i vo večni vekovi. O Jordanje krešta još osja tebe, Gospode, trojičeskoje ja visija poklonenije. Roditeljevo glas, svidetelstvo vaše tebe, Bog ljubne jednakostina i moje lanja i duhovi njegovubinje. Izvesno vaše slove se utvrde mi je. Ja veća Hriste Bože. Ja zagaj vam mu. Mirno se će slava tebe. O Jordanje krša još uz ja tebje, Gospode, trojiće svoje ja vidja poklone. Zdaj, kaj, kada je gofrlom? Ajde, ajde! Pope, onam! Evo, gledena gosja, svima ime moja. Čo tu konia? Bambela, bambela. Daj mu go na site nekako bakna. Iste boni. Smoloče? Termuza. Site bakna se go krsto. Ne, be to će se pokapim še sad barem. Jedna mu snime lidi, on ještě na tam. Sliš? A? Na tam snime lidi, na vám. Na, se ti položíš. Dobro. Voda, budu se zvolit za vám. Ajde, dětka, ajde, vopši! Tebě, Gospode, trojiče svoje javi, ja poklonenijem. Robite je poglasi, dete pa vaše teme. Ajde, se mi zdravi, se minuj. Ne, to, pa neke, ne, ne morate da ovo. Pa da, to da begajte doma, ti je pođe srk, pa pođe kao zemlje. Begajte doma, pođe. Nemo, počete se, begajte. O Jordanje krešta još od jate nje, Gospode. Ha? Ja poklonjeni je. Rodi, rodi. Sam Boga molam, Gospodi. Aj da zarosi sitna rosa, Gospodi pomiluj. Da se sita ciromasi, Gospodi pomiluj. Ne žene ti, Gospodi pomiluj. Ej, ubo.